Zdravo ljudi, danas ćemo pričati o koagulacionoj kaskadi. Prelazit ćemo korak po korak i nadam se da će vam stvari biti jasnije na kraju ovog snimka. I da, ako lajkuješ i pritisneš dugme subscribe, pomažeš mi da ovaj kanal raste i hvala ti na tome. Ajmo. Prvo da vidimo kada se dešava ova kaskada. Čitava ova zbrka se konstantno odvija u našem tijelu kada god dođe do povrede krvnog suda iz nekog razloga, kao mehanizam da se spriječi gubitak krvi, jel te? Međutim, koagulaciona kaskada nije prvi korak u hemostazi, odnosno zaustavljanju krvarenja. Kada dođe do povrede, prvo dolazi do agregacije trombocita na tom mjestu i stvara se trombocitni čep. Taj korak smo označili kao primarna hemostaza. Mi ćemo danas pričati o tome šta se dešava nakon što su se trombociti okupili na mjestu oštećenja. Taj dio hemostaze označavamo kao sekundarna hemostaza i to je dio koji se sastoji iz ove vesele kaskade. Cilj ovog dijela hemostaze jeste da stabilizuje nastali trombocitni čep. Koagulaciona kaskada je nazvana tako zbog toga što postoji niz aktivacije enzima i te enzime smo nazvali koagulacioni faktori. Označavamo ih rimskim brojevima, a ukoliko je enzim aktiviran, pored rimskog broja će imati malo slovo A. Sada da vidimo iz čega se sastoji ova kaskada. Kaskada će uvijek završiti stvaranjem fibrinske mrežice i fibrinskog čepa. Međutim, postoje dva načina, odnosno puta pomoću kojih se to može odvijati. Nazvali smo ih spoljašnji i unutrašnji put. Ova dva puta se razlikuju u početku, u smislu da koriste različite faktore koagulacije, međutim, u jednom trenutku nastaje zajednički put koji je identičan u oba slučaja i to je ujedno i završni dio kaskade. A zašto se zovu spoljašnji i unutrašnji? Pa ta imena su dobili prema tome gdje se nalaze faktori koagulacije, da tako kažem. U unutrašnjem putu svi faktori koagulacije potrebni za kaskadu se već nalaze u krvi, dok je za odvijanje spoljašnjeg puta potreban tkivni faktor koji se inače ne nalazi u krvotoku, već se oslobađa nakon povrede. Dakle, unutrašnji postoji sve u krvi, spoljašnji treba nešto i van krvi. Vidjet ćemo da je unutrašnji put nešto komplikovaniji od spoljašnjeg, odnosno ima par koraka više. Hajde onda da se prvo riješimo unutrašnjeg puta koji ima više koraka, bit će nam život lakši poslije. To izgleda ovako. Ako prvi put vidite ovu sliku, vjerovatno ste podigli obrve, međutim nisu ovi koraci toliko teški. Sve što trebate zapamtiti jeste da brojite unazad od 12 do 8, a da pritom preskočite broj 10. Dakle, prvi faktor koagulacije koji nas ovdje interesuje jeste faktor 12, odnosno Hagemanov faktor. Dakle, rekli smo, u unutrašnjem putu se svi faktori potrebni za kaskadu nalaze u krvi, pa je, jel te, unutrašnji. Aktivacija faktora 12 se može desiti u prisustvu kolagena sa kojim krv dolazi u kontakt nakon povrede krvnog suda ili u kontaktu sa kalikreinom i visokomolekularnim kininogenom. Aktivirani faktor 12 dalje aktivira faktor 11 koji zatim aktivira faktor 9. Rekli smo da preskačemo faktor 10. Faktor 9 zajedno sa faktorom 8 stvara kompleks koji će aktivirati faktor 10, a aktivacija faktora 10 je početak zajedničkog puta koagulacije, tako da smo završili sa unutrašnjim putem. Dakle, jednostavno, 12, 11, 9, 8. Ono što treba pomenuti jeste da i kalcijum igra značajnu ulogu, na primjer u aktivaciji 9. faktora, kao i u kompleksu koji aktivira 10. faktor. Vjerovatno ste čuli za hemofiliju, stanje u kojem postoji povećana sklonost ka krvarenju, upravo zbog poremećaja u koagulaciji, tačnije u unutrašnjem putu koagulacije. Tri tipa hemofilije, hemofilija A, B i C, odgovaraju defektima u faktorima koagulacije 8, 9 i 11, mada je najčešći tip hemofilija A gdje je pogođen faktor 8. Još jedan sličan poremećaj hemostaze jeste von Willebrandova bolest, gdje postoji kvantitativni ili kvalitativni poremećaj von Willebrandovog faktora, koji je proteinski nosač i stabilizator faktora 8. To je to što se tiče unutrašnjeg puta. Idemo sada na spoljašnji put. Već vidimo da je spoljašnji put jednostavniji od unutrašnjeg.
Za početak ovog puta nam je potreban tkivni faktor, odnosno faktor 3, koji se nalazi u subendotelnom tkivu i koji dolazi u kontakt sa krvotokom tek u slučaju povrede. Aktivirani faktor 3 zajedno sa aktiviranim faktorom 7 aktiviraju faktor koji je zbir ova dva broja, što je vrlo vjerovatno samo korisna slučajnost, a to je faktor 10, čija aktivacija je, kako smo rekli, početak zajedničkog puta koagulacije. I ovdje, kao i u unutrašnjem putu, za aktivaciju faktora 10 bitnu ulogu igra kalcijum. I hajde da vidimo kako se završava koagulaciona kaskada, odnosno kako se odvija taj zajednički put. Rekli smo da zajednički put započinje aktivacijom faktora 10, koji se različito aktivira u zavisnosti od toga kojim je putem kaskada krenula. Aktivirani faktor 10 zajedno sa faktorom 5 dalje aktivira faktor 2, što je opet jedna korisna slučajnost, jer 10 podijeljeno sa 5 iznosi 2. Kalcijum je ovdje opet bitan faktor. Aktivirani faktor 2 se naziva trombin i na kraju sve što je ostalo jeste da se aktivira faktor 1, pri čemu se stvara fibrin. Nastali fibrin učestvuje u stvaranju fibrinske mrežice, koja osigurava da je nastala struktura koju čine trombociti i eritrociti čvrsta, te da proces reparacije oštećenog suda može da počne. U stabilizaciju ovog fibrinskog čepa ulogu igra i faktor 13. Aktivirani faktor 2, odnosno trombin, jednom kada se aktivira, može pozitivnom povratnom spregom aktivirati nekoliko faktora koagulacije koje smo pomenuli ranije, kao što su faktori 5, 8 i 13. Samim tim se dodatno ubrzava koagulaciona kaskada. U unutrašnjem putu smo pomenuli poremećaje koji nastaju ako su pogođeni faktori 8, 9 i 10. Međutim, postoji poremećaj koji pogađa sve puteve koagulacione kaskade, a to je deficijencija vitamina K. Pošto je vitamin K kofaktor za sintezu faktora 2, 7, 9 i 10, jasno nam je zbog čega su svi putevi koagulacije pogođeni. Pored kalijuma, vidjeli smo da i kalcijum igra bitnu ulogu u ovoj kaskadi. Koagulaciona kaskada se neće vječno odvijati, dakle postoje mehanizmi kočenja cijelog ovog procesa koji osiguravaju normalan proces hemostaze, pa da vidimo koji su to mehanizmi. Kako se proces koagulacije odvija, trombin se postepeno veže za trombomodulin, protein koji se nalazi na površini endotelnih ćelija. Ovaj kompleks aktivira protein C, koji će zajedno sa proteinom S kao kofaktorom vršiti inaktivaciju faktora 5A i 8A. Zatim postoji i inhibitor spoljašnjeg puta koji vrši inaktivaciju tkivnog faktora, dakle zaustavlja spoljašnji put koagulacije. Dalje postoji inhibitor C1 esteraze koji vrši inaktivaciju faktora 12A i 11A, dakle inaktivaciju unutrašnjeg puta koagulacije. I na kraju treba pomenuti i antitrombin koji se nalazi u cirkulaciji, a vrši inaktivaciju faktora kao što su trombin, 9A i 10A. Ovo nam je značajno jer se ovdje upravo nalazi mjesto djelovanja lijeka heparina koji pojačava aktivnost antitrombina. I to je to. Nadam se da sada imate malo jasniju sliku o ovoj kaskadi. Na Patreonu se nalazi dodatni materijal u vidu teksta koji prati ovaj video, kao i mini poster ove kaskade, pa ako me odlučite podržati na taj način, link se nalazi u opisu videa pa možete preuzeti taj materijal, ali i materijal koji prati ostale snimke. I da, ako su vam zanimljive različite priče iz svijeta medicine, zapratite me na Instagramu i to je to. Vidimo se naredni put. Srećno sa učenjem.